Jossain vuonna, bravo. Mies ka pits novo. Dolazi Bože jedna pješovita posada, ali ovaj put vozač Čani Čelmo iz Bosne i Hercegovine, suvozač Dražen Bogarića iz Srbije, kreće plasirani u međunarodnom kupu Bosne i Hercegovine i najbrži u šampionatu Bosne i Hercegovine. Bitno je napomenuti, juče ko nije bio na ceremonijalnom startu, Čani Čelmo je ovo prvi reli u njegovoj vozačkoj karijeri, eto ga prvi sa odličnim plasmanom, znači najbrži u BiH i treći u međunarodnom kupu Bosne i Hercegovine. Tako pekare, podigrite, ej! Moram da nauči hito, jebi ga! Ima još! Ima još, jebo! Vredi ponekad i sačekat. Brate, slika mi ja ovdje, jebi ga. Pozdravimo najbrže takmičare za šampionat Bosne i